Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje emisije U fokusu. Gost naše večerašnje emisije je gospođa Zlata Lukač, direktorica Centra za socijalni rad za Bijelo Polje i Mojkovac. Dobroveče. Dobroveče. I želim ovom prilikom sve da pozdravim. Koja prava građani mogu da ostvare, a za koje je nadležan Centar za socijalni rad Bijelo Polje? U Zakonu o socijalnoj i dječjoj zaštiti definisano je 9 prava iz oblasti socijalne zaštite i 4 prava iz oblasti dječje zaštite. Centar kao nadležni organ gdje se predaje zahtjev, prima zahtjeve za materijalno obezbeđenje porodice, dječji dodatak, tuđu njegu i pomoć, ličnu invalidninu, porodični smještaj, smještaj ustanove socijalne i dječje zaštite, vaspitavanje i rad invalidne djece, jednokratna pomoć i zdravstvene zaštite, pogrebni troškovi, porodiljsko za zaposlene, porodiljsko za nezaposlene, opremnina za novorođenčad, zatim humanitarne pomoći, povlastice u saobraćaju, također i dajemo i knjige za školovanje djece čiji su roditelji korisnici materijalnog obezbeđenja porodice i participiramo boravak djece u dječjem vrtiću, a tu je i odlazak na more djece koja su korisnici, odnosno čiji su roditelji korisnici materijalnog obezbeđenja porodice. Koliko ima korisnika socijalnih davanja, jer je bilo manipulacija u nekim dnevnim listovima sa brojkom da ima 10.000 korisnika? Pa nema toliki broj, to je sigurno, podaci su javni, znači brojčano imena ne možemo da dajemo, ali u skladu sa zakonom, sa zakonima koji regulišu ovu problematiku, uvijek možemo da dajemo brojke koje su apsolutno dostupne sredstvima informisanja. Tako da u Bijelom Polju ima 1764 porodice koji su korisnici materijalnog obezbeđenja porodice. Ovu brojku ne možemo nikada brojiti sa 4 zato što se često radi i o domaćinstvima koja su staračka, a koja koriste materijalno obezbeđenje i nemaju djecu. Tako da imamo 1240 porodica koje su porodice koje koriste i dječji dodatak, znači imamo tu brojku od preko 500 porodica koje u stvari nemaju djecu. To su jednočlana domaćinstva ili domaćinstva koja su dvočlana, tako da je ta brojka mnogo, mnogo manja. Moram da naglasim, kao što sam prije rekla, da se preko Centra socijalni rad ostvaruju i neka druga prava koja apsolutno nisu vezana za socijalno stanje tih korisnika, odnosno za njihov socijalni status. To je, na primjer, tuđa njega, lična invalidnina, gdje tuđu njegu i ličnu invalidninu, ona je definisana samo zdravstvenim stanjem tog lica i rešenje se radi na osnovu nalaza i mišljenja ljekarske komisije koja je jedinstvena za teritoriju Crne Gore, tako da neko mogao bi i da ima penziju i 1000 eura, a da prima tuđu njegu, zato što je to pravo definisano isključivo njegovim zdravstvenim statusom. Vi vodite brigu i o starijim osobama i licima sa invaliditetom. Da, moram da naglasim da ne samo Centar za socijalni rad, nego i druge organizacije i druge ustanove zajedno rade na brizi o starim licima i licima sa invaliditetom. Centar u skladu sa zakonom ima određene nadležnosti koje su dosta široke i on može da se brine o starim osobama. Prije svega moram da naglasim da mi smještamo stara lica u dom za stare, znači rešenjem Centra za socijalni rad to lice se smješta u dom za stare u slučajevima kad on nema imovinu veće vrijednosti ili kad nema svojih primanja, pa onda boravak u domu plaća onda državni budžet. Također, ako nema rodbinu, odnosno djecu koja su po zakonu dužna da ga izdržavaju, i ako ona nisu u stanju ili se nalaze i ona u stanju socijalne potrebe, onda se rešenjem Centra za socijalni rad to lice smješta u dom starih. Također, veoma je dobro što je otvoren dom starih u Bijelom Polju, gdje smo u stvari zajedno se trudili, učestvovali da se što brže ta ustanova otvori, kako bi imali u našem okruženju upravo ustanovu koja nam je potrebna, jer smo uvidjeli
da veliki broj starih lica ostaje van brige, možda su djeca u inostranstvu ili nisu u mogućnosti da mu pruže svakodnevnu brigu, tako da je veoma povoljno što je taj dom otvoren u Bijelom polju. Također moram da naglasim da centar može i da smesti svojim rješenjem u dom starih i ona lica koja imaju određenu imovinu, ali se tada sklapa ugovor o doživotnom izdržavanju. Time ta imovina će preći u vlasništvo centra, odnosno države Crne Gore, u onom momentu kada nastupi smrt korisnika. Odnosno za vrijeme njegovog života ta imovina je njegova, ali se upisuje normalno u vlasnički list toga lica, upisuje se pravo centra za socijalni rad. Tako da gledat ćemo kroz lokalni plan. Jedan od ciljeva je baš lokalnog plana za socijalnu inkluziju je također povećan i povišen nivo i kvalitet brige za stara lica. Tu bi se moglo razmišljati o nekim dnevnim centrima za stara lica, ali to su sve stvari na kojima treba i pitanja na kojima treba dosta dugo raditi. Što se tiče lica sa invaliditetom, lica koja imaju, dosadašnjim zakonom je bilo predviđeno da lica kod kojih je invaliditet nastupio, odnosno nesposobnost za samostalni život i rad nastupila do 18. godine, da su oni imali pravo na ličnu invalidninu koja je u visini 108,80 centi i posle toga oni dobiju pravo i na tuđu njegu. Tih lica nema puno zato što ih je kod njih invaliditet nastupio do 18. godine, to je 229 lica za teritoriju opštine Bijelo Polje. Također ova lica imaju i pravo na povlastice u vožnji na 12 putovanja u toku godine. To su ona putovanja koja mogu da budu ili putovanja koja nisu vezana apsolutno za posjetu ljekara, kod ljekara da idu ili tako dalje, nego imaju pravo po tom posebnom zakonu na 12 putovanja u toku godine. Također uvijek sarađujemo sa određenim udruženjima, udruženjem paraplegičara i drugim udruženjima koja postoje u Bijelom polju, koja su aktivna u Bijelom polju, da zajedno, jer svaki problem mi moramo zajedno da rješavamo u Bijelom polju. I javne ustanove koje su na lokalnom nivou i javne ustanove čiji je osnivač vlada, odnosno država Crna Gora, kao i nevladine organizacije moraju zajedno da rješavaju ove probleme, jer bez zajedničkog rada i bez zajedničkog doprinosa ne možemo niti jedan pomak napraviti. Ja sam izuzetno zadovoljna sa saradnjom koju nam pružuju i nevladine organizacije i druge ustanove. Također moram da naglasim da uvijek ćemo se truditi i kroz buduće projekte da po pitanju lica sa invaliditetom da uradimo više na kvalitetu njihovog života. Kako imate saradnju sa dnevnim centrom TISA i drugim dnevnim centrima? Upravo sam danas bila u dnevnom centru TISA i u Centru za podršku djeci i porodici, tako da nam je bila u gostima jedna delegacija iz Prijepolja, odnosno to su bili predstavnici Centra za socijalni rad iz Prijepolja sa kojima imamo u toku jedan projekat, ali je veoma dobro da razvijamo tu saradnju zato što nam je Prijepolje prvi centar i prva opština sa druge strane granice. I uvijek kada je problem sa nekim maloljetnim licem ili sa nekim djetetom i tako dalje, uvijek je dobro da tu saradnju još više proširimo. Što se tiče dnevnog centra TISA, to je prvi dnevni centar koji je otvoren u Crnoj Gori i bio je, da tako kažem, neki prototip za otvaranje drugih dnevnih centara. On je u početku funkcionisao u javnoj ustanovi Centar za socijalni rad, ali je on formiran sada kao javna ustanova čiji je osnivač opština Bijelo Polje. Tako da je na nivou Crne Gore će se u svim opštinama, tendencija da se u svim opštinama otvore dnevni centri, pošto Centar za socijalni rad kao javna ustanova je nadležan i za opštinu Mojkovac, mi mislimo u toku godine da otvorimo i dnevni centar
za djecu sa smetnjama i teškoćama u razvoju i u Mojkovcu. Tu je već u toku treća faza izgradnje ovog dnevnog centra i nadam se da ćemo ga konačno ove godine i otvoriti i poboljšati kvalitet usluga za to područje i za djecu sa smetnjama i teškoćama iz opštine Mojkovac. Tu ima veoma malo djece, 19 maksimum, kada smo radili neke procjene. A što se tiče dnevnog centra TISA, uvijek je naša saradnja izuzetno dobra. Djeca se smeštaju u dnevni centar TISA rješenjem Centra za socijalni rad. Ministarstvo rada i socijalnog staranja participira sa 150 eura mjesečno za svako dijete, a inače ostale troškove pokriva opština Bilopolje koja je i osnivač. I izuzetno je dobro što takav dnevni centar postoji, jer su roditelji djece bili opterećeni sa mnogim brigama, tako je na jedan lijep način su porodice na neki način rasterećene, a također djeci je pružena mogućnost za resocijalizaciju, za razvijanje određenih svojih vještina i tako dalje. I vidjela sam da su imali jedno renoviranje i veoma mi je drago da je i kvalitet usluga poboljšan. Što se tiče dnevnog centra za podršku djeci i porodici, također izuzetno dobra saradnja. I u prvom slučaju smo imali memorandum potpisan i u drugom slučaju kad se radi o dnevnom centru za podršku djeci i porodici, postoji jedan memorandum između Ministarstva rada i socijalnog staranja i opštine Bjelopolje i ova je ustanova formirana kao javna ustanova koju je formirala opština, ali nam izuzetno mnogo pomaže, pogotovo kada se radi o ženama koje su sa djecom, koje su žrtve nasilja. Tako da uvijek možemo da smjestimo urgentno i da smjestimo kada nemamo neku drugu mogućnost ženu sa djetetom koja je žrtva nasilja. Tako da nam je postojanje tog centra i postojanje takve ustanove veoma mnogo olakšalo rad. Također, veoma je dobro što postoji, zato što sada imamo zakon o zaštiti od nasilja u porodici, potpisani su i protokoli, tako da sve ustanove od policije, od dnevnog centra, centra za socijalni rad, zdravstvenih ustanova, škola, tačno znaju šta treba da rade i kako da postupaju kada je u pitanju nasilje u porodici. Bez obzira da li je to, može da bude žena žrtva nasilja, može da bude dijete, može da bude muškarac ili može da bude i stara osoba.